utakmicama protiv Austrije, ali Prce ulazi sa klupe. Ipak će Nikola, jel, kao najiskusniji da... Koliko će koristiti, na primjer, selektor Prce u ovakvim utakmicama? Njegovo iskustvo je neophodno svakako. Pa sigurno da je, pa vidjet ćemo u toku ove dvije utakmice. Majstorija, Prce, prvi pogodak. To jeste njegov poznati lobi sedmjerca. Da, 5-2. 5-2 vodi naša reprezentacija. Efektno je bilo. 4 na kraju, vodstvo od 5 golova i evo sada opet prilika da dođemo na plus 5. Prce opet će izvesti taj penal. Drugi. Jesu drugi. Prvi je Prce pogodio svojim lovom. Da vidimo šta je izabrao za drugi sedmjerac. Evo ga, sigurno, 16-11, drugi gol Nikola Prce, opet imamo 5 golova prednosti. Ovako nastaviti.